Dragi borci, porodice šehida i poginulih boraca, ratni vojni invalidi, dame i gospodo, poštovani vijećnici, uvaženi načelniče, dragi gosti, u ime organizatora večerašnje tribine Udruženja ratnih vojnih invalida Amputiraca Banovići, upućujem vam toplu dobrodošlicu. Dobro veče i eselamu alejkum. Pozivam vas da učenjem Fatihe, minutom šutnje ili na neki drugi način odamo počast svim šehidima i poginulim borcima u odbrambeno-oslobodilačkom ratu. Neka im je vječni rahmet i slava. Pozivam Nedžada Handalića, predsjednika Udruženja ratnih vojnih invalida Amputiraca Banovići, da se obrati prisutnima. Poštovane dame i gospoda, dragi kolege, borci, ratni vojni invalidi, porodice šehida, poginuli boraca, demobilisani borci, sve vas srdačno selamim i pozdravljam. Pozdravljam gospodina doktora Begu Gutića, načelnika općine Banovići, koji pruža nesebičnu podršku u radu našeg udruženja. Pozdravljam i goste današnje tribine, posebno gospodu Nezima Halilovića Muderisa, ratnog komandanta 4. muslimanske slavne brigade, i gospodina Amira Ismića, doktora historijskih nauka. Osim toga, srdačno pozdravljam predstavnike medija koji su upoznali javnost sa ciljem ove tribine. Svima vama upućujem srdačnu dobrodošlicu i ujedno se zahvaljujem na odzivu te želim da se lijepo i ugodno osjećate na današnjoj tribini. O samoj ideji održavanja ove tribine ja neću puno toga kazati. Tu su gosti koji će u tome mnogo više da kažu. Ja samo mogu da kažem da ovakve ideje o proteklom odbrambeno-oslobodilačkom ratu 92. 95. mi borci, ratni vojni invalidi, nećemo prepustiti zaboravu. I u buduće ćemo ih baštiniti, njegovati i prenositi budućim generacijama, iako mnogi žele i nastoje da se to zaboravi. Toliko od mene, još jednom vas pozdravljam i hvala. Zahvaljujem se predsjedniku udruženja Nedžadu Handaliću. Udruženje ratnih vojnih invalida Amputiraca, kao i druge organizacije i udruženje boraca proistekle iz oslobodilačkog rata, nesebično pomaže i pruža podršku općina Banovići. Pozivam načelnika općine, doktora Begu Gutića, da se obrati prisutnima. Poštovani borci, porodice šehida, uvaženi gosti, Muderice Haliloviću, profesore Ispiću, evo, meni je čast da se mogu vratiti na jednom ovakvom eminentnom skupu i naravno posebno mi je čast da se obratim na ovakvom skupu ovim povodom, obzirom da mi smo već duboko u danima obilježavanja dana općine Banovići, a sastavni dio programa obilježavanja dana općine Banovići je i ova večerašnja manifestacija. Zahvaljujem se prije svega udruženju Amputiraca kao ratnom udruženju koje postoji nekih možda nešto više od godinu dana i koje evo za ovih godinu dana se nametlo kao udruženje koje je na jedan adekvatan način stvari koje radi ono što bi trebalo da rade sva udruženja koja su proistekla iz oslobodilačkog rata. Afirmiše tekovine borbe iz proteklog rata. Ko to može danas bolje i radostojnije govoriti o značaju bitke za Vozuću koja se desila 9.10. i dalje, tamo trajala je to do 20. negdje septembra 95. godine, nego borci. Ko to može vjerodostojnije govoriti o tome nego komandant naš, prije svega pukovnik Halilović, čini mi se kapetan po činu, ili tako, ako se ne varam, Ismić, koji su aktivno učestvovali u odbrambenom oslobodilačkom ratu. Ja se zahvaljujem još jednom svima koji su evo našli vremena da danas budu prisutni na ovoj manifestaciji, odnosno na ovom skupu. A naravno, ovo je vrlo važno, zato što ja već 6 godina, čini mi se, propagiram i govorim, pa sam nekad možda i naporan.
da smo obavezni i dužni da vodimo računa o kulturi, pamćenja, kulturi, sjećanja. Jel? I to je način kako to treba, ovo je način kako to treba raditi. Večerašnji skup je upravo dio, znači dio aktivnosti koja će nas podsjetiti na ono sve što je se dešavalo prije 27 godina na širem prostoru općine Banović, Zavidovići, Lukavac, Maglaj. Još jednom hvala vam i čestitam Udruženju amputiraca na ovom događaju koji je večeras upriličio za građane Banovića. Živi bili. Zahvaljujem se načelniku doktoru Begi Gutiću. 10. septembra 1995. godine oslobođeni su posljednji dijelovi općine Banovići u operaciji koja je provedena na Vozučkom ratištu i od velikog je značaja za armiju Bosne i Hercegovine, koja je inače i tema večerašnje tribine. Više o tome reći će nam večerašnji gosti, doktor historijskih nauka Amir Ismić, 100% ratni vojni invalid, osnivač i predsjednik kluba paraolimpijskih sportova Baton Zenica. Sredinom 1993. godine, prilikom izvođenja borbenih zadataka, teško je ranjen. Za hrabrost i doprinos u odbrani od agresije odlikovan je najvećim ratnim priznanjem Zlatni Ljiljan, a tokom rata dobio je i čin kapetana Armije Republike Bosne i Hercegovine. Doktor Amir Ismić. Bismillahirrahmanirrahim. Hvala svakome koji je napravio makar jedan korak da bi mi večeras bili ovdje. Zašto korak? Pogledajte kojom brzinom i na koji način se zaboravlja bosansko-hercegovačka povijest, i to ona svjetla. Nije onda ni čudo kad ne pamtimo druge bojeve i bitke i sve ono što je vezano za Bošnjake i što je vrijedno ustajanje na noge. Kad smo ovo zaboravili prije 30 godina ili kada bježimo od ovoga, onda nam nije ni čudo što ne znamo o Gedaševiću ništa, o bošnjačkim regimentama na Sloveniji, na Soškom frontu i ine druge podatke. Nekada su bošnjačke formacije za vrijeme Osmanskog carstva bile elitne formacije, što znači da kada sultan nije mogao da riješi pobunu po Egiptu, po Perziji, po Rusiji, bilo gdje po carstvu, on je zvao bosanske paše i kaže niko do vi to ne možete vratiti. Hoću da kažem, od uvijek smo bili elitne formacije. Koji god da je rat pred nas došao, bili smo elitne vojne formacije. Ali što Bošnjaci mogu zaboraviti, ne postoji historijski narod, evo ja se bavim historijom, nema naroda na svijetu da može vlastitu historiju zaboraviti kao što mi možemo. Imamo mi i oni Bošnjaka koji se istorije, koji se stide naše vlastite istorije. Vi ste svjedoci, imamo mi Bošnjake, naše vlastite izdajnike koji danas dane okreću u drugu stranu, prelaze na druge stolice. Ali to na kraju krajeva je jedno veliko čudo i usud. Valjda je to dio nekog iskušenja Bošnjaka koji nas je zadesio na ovim prostorima. Hvala ljudima koji su organizovali, znači na samom početku. Kada se govori o Vozučoj, bježi se na kraju krajeva govoriti o njoj zato što, evo, bilo je ovo ili ono, ili ovako ili onako, interpretacija, optužnice i tako dalje. Međutim, nemojte zaboraviti da je 25. juna 1992. godine naše komšije su ušle u sela Delići, Vukovine, Zabrdo i Gare i ubili 21 Bošnjaka u Vozučoj. To su sela Vozučoj. Bilo je tu ljudi na postelji, bilo je tu žena. Naravno, možda večeras čujete prvi puta za ovaj zločin. Zašto mi malo ne pričamo o ovome? Zašto ne napravimo dokumentarni film kako su komšije ušle u ovo selo i kako su ljude na postelji ubili 100% invalide? Znači, nemamo razloga da se krijemo, vjerujte. Moramo pogledati istini za oči. Pa Bog nam zduži to. Drugo, ono što smo mi vidjeli 92. godine, ono je bio jedan dio velikog projekta koji je samo došao u jednu fazu. Dosta ljudi u ratu, ja se sjećam, kaže, napali nas iznenada. Kako iznenada, pobogu se, brate. Kaže, mi smo se iznenadili, lijepo smo živjeli, oni su odjednom došli i napali nas.
Međutim, ja ću nekoliko riječi reći o tome da to nije baš iznenada. Sve je počelo od škole, odnosno od knjige. Oni se bude 1804. godine kada prvi srpski ustanak i kada Dositej Obradović se sreće sa Karađorđem i kaže bez škole si ništa. Daj da vraćamo svijest, obrazovanje. I oni će već 1830. godine u Beogradu imati prvi univerzitet, odnosno prve fakultete. E sad zapamtite broj 1830. Mislim da je bilo 1832. nisam siguran. E sad pogledajte, 1830. Sarajevski univerzitet će nastati, koliko se ja sjećam, 51. Koliko je to godina? Znači, pogledajte koliko mi u startu kasnimo za njima. Oni će napraviti Srpsku akademiju nauka i umjetnosti 1850. A naša će i to također nastati 50. 100 godina. Mi i tekako za njima kasnimo. Puno kasnimo. Najparadoksalniji jedan primjer, a to je 1910. godine kada se Bašagić, naš dragi Safetbek Bašagić, vraća iz Beča doktorata i kada sjeda sa viđenim ljudima da se narod opismeni, kažu podaci da je tada u Bosni bilo samo 10 Bošnjaka s fakultetom. 1910. nas je 10 sa fakultetom, a oni imaju univerzitet 80 godina prije toga. Znači, u startu nisu isti omjer snaga. Ono, kad smo mi govorili u ratu 92. godine pa dođemo na liniju, kaže, naš odnos snaga, njihov odnos snaga, pa njihovi ti to, pa mi imamo 5 pušaka, pa mi imamo 10 metaka. Odnos snaga je puno ranije počeo. Puno ranije. Dalje. Ko želi da više čita, neka nađe knjigu Mirsada Ibazovića, profesora doktora Ibazovića, Kadrovski rat u Bosni i Hercegovini, da vidi odnos snaga kadrovski, JNA i svaki drugi, jer je to u jednoj doktorskoj disertaciji jako lijepo obradio. Kasnije će meni jedan oficir teritorijalne odbrane reći da su oni radili operaciju o teritorijalnoj odbrani nekada 80. godina po kojoj su kasnije četnici osvojili istočnu Bosnu. Ništa nije bilo slučajno. Sve se sistematski radilo, sve je planirano, kota, koordinate, karte i sve se zatvorilo, složilo i ostalo do dana D. A šta je dan D? Dan D je 92. godina kada oni, jel tako, kreću u ono što su oni, jel tako, radili. Ja dolazim iz Zenice, mi u Zenici radimo istraživanja, i sad sam pričao to malo prije, nađem subjekte interesante da razgovaram na tu temu i ako sam rekao da uključim kameru i uključim diktafon, nema ništa od priče. Ubilo mu brata, zaklalo mu brata, ubilo tamo granata. Jesmo uključili diktafon i kameru, nema više od toga ništa. Ljudi se još uvijek boje. I nije to strašno i nije to problem. Problem je kad radimo istraživanje Drugog svjetskog rata. Strah je čovjeka reći komu je zaklo oca u 41. godini. Što se bojiš? Neki je strah u nama. Ovo govorim javno pred medijima. U Bošnjake je ušao nekakav strah. Ali nije ovo onaj strah 92. godine kad smo krenuli da se borimo i da branimo Bosnu. Ovo je neki novi došao strah. Ja nekada često kažem, hajmo kod Nana u naše kuće da zadužimo Dimije. Jer ovaj narod je neprepoznatljiv. Ja sam kritičar i kao zlatni njen ovo govorim. Mi moramo stvari postaviti na svoje mjesto. Pa i ovo što pričamo o Vozućoj, ovo je jedan hrabar iskorak. Da, to je bilo. I tu, u neposrednoj blizini. I moramo pogledati stvari u oči. Dalje. Ja sam doktorirao na temu ideologija. Znači, ta ideologija, šta je to što je njih pokrenulo da su oni sjedili na kauču ili kraj vatri, zapili se ispod kruške i ko je taj koji je njima rekao hajmo krenuti na muslimanska sela? Moja doktorska disertacija ima 400 stranica i ona na neki način opisuje sve segmente ideološke, ko je rekao, ko je odobrio, koji je afirmisao i tako dalje i tako dalje. Međutim, ideološki je jako važno naći nukleus, odnosno početak. Ko je taj koji je ušao među njih i rekao vrijeme
da krenemo na muslimane. Radio sam jedno istraživanje u Kotor Varoši i kaže jedna žena, kaže pokrivena, da je prišao čovjek koji je cijepa, srpski vojnik, prišao i rekao: vidiš hađince, ja danas tebi cijepam drva za 20 maraka, mi smo se te noći sabrali u kafani to i to i došli su CSB Banja Luke, a tako je sa Kotor Varoši napadnuta, došli su iz CSB-a Banja Luke jedne noći i napali. I kada nama su dali garancije da posle čišćenja Kotor Varoši, tamo su bili velika prisutnost Hrvata i Srba, dali su nam garancije da posle nas, posle naših čišćenja, neće biti odmazde. Mi smo tražili, ako budemo odradili to što oni traže, šta će biti ako mi to srušimo džamije. Oni kažu, jednostavno više muslimana neće biti. Neće vas niko procesuirati. Međutim, šta smo se dogovorili, vi ste pružili otpor, kasnije ste otišli u dijasporu, vratili se kući, napravili ste svoje kuće, obnovili ste džamije i naša je borba bila jalova. Nama su garantovali da se vi više nikada nećete vratiti. Nama su garantovali da više neće ni uho ostati. Nama su dali garancije, zato i jeste razlog zašto smo u zvjercima bili tako brutalni. Naravno, mi to možemo analizirati, potrebni su određena istraživanja, pa da nam oni otvoreno kažu da imenom i prezimenom došao je među nas i rekao slobodno, nemojte zazirati od djece, od žena, od staraca. Radite to, ne bojte se. Dalje. Kada sam ja taj svoj doktorat uokvirio, pa sam dao da neko pročita, pa da se vidi imal tu stila, da se vidi imal tu stila, imal grešaka, pa sam dao ovome prijatelju, pa onome, dao sam jednoj mladoj osobi, sam dao da pročita taj moj doktorat i kad je to pročitalo, onda ima tamo jedan segment, zove se opravdanje za pokret, ili se kaže opravdanost, gdje se analiziraju njihovi izvori. Kad se to završio, tam je osoba, kaže mlada, kaže, ako je ovo njih pokrenulo, reklo da krene, onda je nas malo poginulo u ratu. Ako su oni imali ovakav poklič, ovakvu stimulaciju, ovakav eho među sobom, opravdanje, ubij Turčina gdje god ga stigneš, ne boj se, vraćaš se, svetiš se svojoj vjeri i tako dalje, ukoliko je to bio nukleus, onda su oni onda nama pomogli na neki način da smo preživjeli. Jer rekao sam, nije bio plan da ostane niko. Jedne prilike smo mi bili na Ilijašu, Zenička jedinca, na Ilijašu i padaju granate 8 sati, 9 sati, 10 sati, to je sad nešto 3000 granata, neki je se izvor vode zavrnuo za Ilijaš i to cijeli dan pada. Mi ćemo kasnije popodne mjeriti od 3.15 do 3.30, 60 teških projektila, to je 155 Weber. I mi smo mislili da mašine pucaju. Na kraju smo otišli kroz neku šumu, izašli na neku livadu i u stvarnosti vidjeli smo artiljerijsku bateriju koja gađa. Do tog trenutka mi smo mislili da mašine gađaju, a da oni sjede i piju kafu. Zašto? Pa zato što nismo mogli da vjerujemo da onoliko može pucat. Kakav je to mržnja u njemu tolika da on to stavlja granate, stavlja 8, 9, 10, 2, 3, 4, 5. Mi smo mislili da to rade mašine. Prosto je bilo za ne povjerovati. I vi to znate kao borci, da ste vi to svi to doživjeli. Ne pričam ja vama ništa novo. Znači, koja je to ideja koja kaže slobodno gađaj, nemoj da ostane kamen na kamen. Kad sam rekao da je 92. godine, kada kažem 92. godine, da je mi se iznenadili. Međutim, sve je bilo spremno. Kad sam rekao kadrovski rat, pripremili se fakultetski obrazovani ljudi, rasporedili se po teritoriju odbrani, uzeli, vi znate da je prošla zemlja imala dvije vrste oružane snage. Imala je Jugoslovensku narodnu armiju, tu su bili rekruti, oficiri i tako dalje, imala je teritorijalnu odbranu. Brojno stanje teritorijalne odbrane bilo je 218.000. Komandant teritorijalne odbrane bio je Alija Izetbegović kao predsjednik šta RS Srbije, znači Bosne i Hercegovine. A JNA je, znate gdje je bio. Međutim, šta je se dogodilo? Oni su, obzirom da je bilo sve spremno, i ono naoružanje koje su fabrike kupile,
rudnici, mašine, znači Željezara u Zenici, Kakanjski rudnici, Zenički, pa i vaši rudnici, ovdje je sigurno bio teritorijalna obrana. Znači sve su uzeli to naoružanje i odvukli su svoje magazine. I mi smo 92. godine imali jedan ozbiljan problem. Neki naši ljudi su potpisali da naše naoružanje koje je trebalo nas braniti preko noći pojavilo se u kasarnama Jugoslovenske narodne armije. Znači nisu ostavili prostora nikog jedan pedalj da ih iznenadimo ili da pružimo otpor. Ni jedan jedini pedalj. Zašto? Zato što je sve već bilo ranije, jel tako, isplanirano. E sada, ovdje historijski hoću da kažem nekoliko crtica o istoriji. Mi danas čujemo Srbi, Hrvati, to je jedna gnosna laž. To ne postoji. Naravno, imate ovdje Filozofski fakultet u Tuzli, historičari, imate Izbanovića, sigurno 50 historičara što studenata. Neće niko da kaže jer se ljudi boje. Nekada davno bila je takozvana u društvu historičara Jugoslavije. I sada ako hoćeš da ti budeš priznat kao historičar, mora Beograd tebi udariti pečat tvoga historičarskog zanata, esnafa. I nije džajd, i danas danije, nije džajd da se konfrontiraš i da otvoraš neke teme. Obrađuj agrarna pitanja, esnafi, Banovička sela u 16. stoljeću i pogledajte, stvarno interesantno. Naši historičari diplomiraju, magistriraju, doktoriraju sve na nekim temama, nekim marginalnim temama. Niko neće da kaže ko su narodi koji su došli na ove prostore i odakle su iz koje provinjencije. Zašto? Nemoj da me neko tamo proziva. Znači, zapamtite, Srbi i Hrvati ne postoje u Bosni i Hercegovini. Postoje pripadnici katoličke vjere, bosanske vjere, gdje su ljudi prihvatili katoličanstvo. Zašto? Bosna je bila jedna vrsta ko švicarski u onom sistemu. Vjera je bila slobodan izvor. Zašto? Ako je srednje, evo, Tuzlanski kanton bio jedan pripadnik nekog određenog kneza, on je pripadnik katoličanstva ili bogomilstva ili pravoslavlja i onda i njegov narod koji ide uz njega i koji pripada njegovom vazalstvu, pripada i prihvata njegovu vjeru. Pa onda on promijeni vjeru i onda narod njegov promijeni vjeru. On se prikloni istoku, prikloni se zapadu, traži podršku Bizanta pravoslavnog ili traži podršku Mađara, traži podršku Mađara katolika i onda se to mijenjalo. Imate Nemanjića, Nemanju. Brat nezadovoljan kako je prvovjenčani dobio od oca prestolje, knez Zete nezadovoljan ocem i šta je otišao? Ošao kod pape, napustio pravoslavlje i postao katolik. I onda nagovorio Ugare da napadnu u srpsku vojsku državu. Znači, religije su bile različite na prostoru Bosne i Hercegovine. Religije. I one nisu bile toliko važne kao sad. Znači, izživjeli su zapamte jedni pored drugih. Nacionalne ideje, buđenjem nacionalne svijesti i povratak naših studenata iz Bosne i sa Beogradskog univerziteta i sa Zagrebačkog, jača ta nacionalna svijest da se mi počnemo deklarisati kao Srbi i kao Hrvati. Bili ste vi svi u Srbiji, nemojte da vam ja ovdje sad objašnjavam, kad ti kaže Srbi na cesti, ja sam Bosanac. I kako oni zovu naše tamo Srbe koji su otišli? Pa Bosanci. Nikad i neće prihvatiti. I oni to dobro znaju. Znači, zapamtite, pitanje dana kad ćemo mi morati ovo da raščlanimo, mi od ovoga bježimo, mi nećemo da se zamirimo, ali ne postoje Srbi i Hrvati u Bosni. To je jedan narod. Bosanski kršćani, bogumili, patereni, neko nas kaže i babuni. Znači, to je domaći narod. Nije problem religija. Zašto sam napravio ovoliki uvod oko religije? Zato što je ta srednjovjekovna Bosna imala svoje obilježje stečka koje je nezavisno. Mogu je biti krst. E sad, ja radim istraživanje na području Zenice i nađem stečak iz 12. stoljeća, odem u selo gdje žive kmeti koji su naseljeni kao kmeti i nađem stečak. Pogledajte da je prvi dio stečka samo osječen. Osjekli su ga skroz. A onda su na stečku koji je imao obilježje mjeseca, koji je imao obilježje rozete ili mača,
Onda oni napišu ovdje, znači ovo je 12. stoljeće, 12. i 13. stoljeće, ovo je staro 800 godina. Onda piše ovdje, ovdje počiva rab Božji Pane Bošković 1897. Oni se kopaju među stečke. Tako danas ja kao historičar kad dođem u neko selo, pitam muslimane, jeste li imali Srba u selu? Kaže, jesmo. Gdje su živjeli? Tamo, kaže, u onom zaseoku. A gdje su se kopali? Kaže, na Brežuljku. Tamo su, rekao, steći. Kaže, nema tamo, sigurno mi smo to išli vidjeti. Hajmo. 99,9% nađemo ih. Mi kad smo prihvatili islam, počeli smo se malo distancirati od stećaka, da se malo izdvojimo kroz nišane. Međutim, oni kad dođu, daj. Kako ja sam žurio na ovo predavanje, nisam vam ponio iz katoličkih sela stečke i nisam vam ponio vam kao dokaz da vam listam na slajdu koliko hoćete otimačine srednjovjekovne Bosne. Upravo ove Bosne koja je bila samostalna. Otmije, jer kada tu srednjovjekovnu Bosnu pripojimo pravoslavlju, odnosno Srbima i katoličanstvima, onda druga dva naroda, šta? Onda oni trebaju ići sa naših prostora. Nemaju tu mjesta. Hajmo Potorice, 1463. Sultan Fatih došao u mjesecu junu, kako je došao ovim, vrati se istim putem. A nije istina. Imate jedan lijep dodatak i lijep podatak da imate obilježje na stečcima rozeta, jabuka, ruka i onda na nišane to prelazi. Zašto? Zato što ti naši velikaši, naši preci pitaju osmansku ulemu, možemo mi naše elemente sa stečaka prebasti na naše nišane? I to je taj pravi prelaz, fantastičan prelaz. I onda nije ni čudo da te nišane danas ne možemo naći. Ja, imate koliko hoćete mjesta, idem kartom, dođem u selo, nema polupano. Otimačina. Ulazim u rezime svog izlaganja još nekoliko minuta. Znači, satri otmi istoriju, preuzmi vojsku, preuzmi obrazovanje, je sve spremno, jest desni kraj, jest. Završili ste sve, obrazovanje, nauku, kulturu, sve jeste. Lijevi kraj, sve uzeli naoružanje, jesmo. Sve je spremno, sve hoćemo. 92. je bilo samo okidač da je sve bilo gotovo. Naravno, mi smo 92. godine pitali ko puca, odakle puca, ko puca. Mi smo bili zaprepašteni ko puca. Međutim, oni su 92. godine imali sve složeno i sve, jel tako, spremno. Što Bošnjaci mogu zaboraviti, to ne može niko živ. Ali, na kraju krajeva, hajmo potaknuti ovim skupom i inim drugim skupovima da kažemo ko smo i šta smo. Ove livade vaše, zapamtite, ja imam prijatelja s kojim istražujem Zenicu arheološki, koji meni kaže, vrlo smo malo stvari u zemlji otkrili. Ovo što mi vidimo po muzejima, možda 90% i više mi nismo u stvarnosti otkrili. I ono što imamo, na neki način gleda se da se uništi, dosta mi stečaka, dosta nišana nađemo u štalama, uzidane, razvaljene, okrenute kako ne treba i tako dalje. I na kraju jedan primjer, istraživanje u Skender Vakufu, prešutili smo taj Skender Vakuf, sad se on više tako ne zove, vi znate da se on zove Kneževo, Bošnjaci su samo ramenima slegli i prihvatili ga kao Kneževo. U Skender Vakufu Površ sela ima jedno muslimansko selo i iza tamo to gdje su muslimanske zemlje ima jedan veliki stečak. I na tom stečku ima štap. A ti naši bogumili imali su takozvane poglavare didove, djedove. I oni su bili prepoznatljivi po štapu. I kad vidiš na stečku veliki štap, toljaga, znači to pripada našem prvaku kao mufti, kao ulemi tog vremena. Međutim, selo se zove Baština, kad sam ošao u to muslimansko selo, odveli su me do tog stečka, koji je monumentalan kao ovaj sto. I kaže, djeci je govorio učitelj, kaže, ono je srpski, kaže, vojvoda, da ste malo bolje pametni, reste muslimanskim očevima, da ga kamenjem, da ga masolama razvalite, jer ono je, kaže, srpski vojvoda. Znači, i kad ne može doći fizički do njega, onda ti poruči, uništi ga,
na neki način da nema i da se ta naša historijska baština utre. Zaključak. Ko što se zaboravlja istorija agresije 92. i 95. tako se uništava srednjovjekovna Bosna, tako se uništava srednjovjekovna. Pa nemojte zaboraviti. U Sarajevu su samo dvije zgrade izgorele 92. Vijećnica sa 2,5-3 miliona knjiga, je li tako? I Orientalni institut, gdje su bili rukopisi gruntova, čija je zemlja. Izaći ta delegacija koja je zapala institut, otići u Beč i tražiti primjerak iz Beča da se i tu arhiva uništi. Musliman misli izgori Orientalni institut što je bio onda na putu. Nije, nego je imao dokumente. Hvala vam puno. Razmislite o čemu govorim. Nezim Halilović Mudes, u periodu rata u Bosni i Hercegovini bio je komandir diverzantskog izviđačkog odreda i komandant 4. muslimanske slavne brigade. Dva puta je ranjavan i dobitnik ratnih priznanja, zlatni ljiljan i zlatni grb sa mačevima. Nemobilisan je 1996. godine sa činom Naš večerašnji gost, Nezim Halilović. Euzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina wa nabina Muhammedin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim tasliman kathira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hvala Allahu, gospodaru svjetova, salavat i selam na imama svih poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, selam njegovu časnu porodicu, njegove ashabe, selam na šehide Bosne i Hercegovine, sve šehide umeta poslanika sallallahu alaihi wa sallam i na sve one koji slijede put Islama sve do sudnjega dana. Zahvalan sam Udruženju ratnih vojnih invalida amputiraca općine Banovići na pozivu i prilici da nešto kažemo važnosti operacije Vozuća, bez obzira što u njoj lično nisam učestvovao i nemam pravo da na kraju krajeva govorim o detaljima, ali sam se pripremio bar nekoliko važnih informacija o tome da spomenem, ali općenito da govorimo o našoj herojskoj, našoj viteškoj borbi i da na neki način pokušavamo da u našem narodu probudimo osjećaj ponosa. Ne osjećaj žrtve, već da na neki način jesmo naravno žrtva i jesmo izvršen je nad našim Bošnjacima stravičan genocid, ali moramo da razvijamo novi jedan osjećaj, a to je osjećaj našeg herojstva, našeg ponosa koji smo pokazali u toku otpora oružanoj agresiji na Republiku Bosnu i Hercegovinu. Posjećam i sebe i vas na 111. ajet sure At-Taube, gdje Allah dželle šanu kaže sljedu billah inna Allah štara minal mu'minina anfusahum wa amvalahum bi anna lahumul dženne, يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم. الله je uistinu od mu'mina kupio njihove živote i njihove imetke za u zamjenu za džennet. To je Allahovo obećanje koje je dato u Tevratu i u Inđilu i u Kur'anu. On im je naredio da onda kada budemo napadnuti, kao što je to bio slučaj u toku otpora oružane agresije na Republiku Bosnu i Hercegovinu, da ubijamo one koji žele da ubiju nas i da budemo na tom putu ubijani. A ko bolje obećanje daje od gospodara svjetova, uistinu Allah neće, Allah će ispuniti svoje obećanje. Osnovni princip koji mora da znamo kao pripadnici umeta poslanika sallallahu alejhi ve sellema, to je kuranski princip da onaj ko ubije nedužnog čovjeka, ne govori Kur'an ko ubije vjernika. Jer Kur'an jasno govori min ajli zalike ketebna ala bani Israila innahu man qatala nafsan bighayri nafsin aw fasadin fil ardi fa ka'annama qatala an-nasa jami'a wa man ahyaaha fa ka'annama ahya an-nasa jami'a. Mi smo zbog toga propisali Benu Israilčanima
ili sinovima Israilovim, da onaj ko ubije čovjeka koji nije ubio drugog čovjeka ili ko nije učinio nered na zemlji, isto kao da je poubijao cijelo čovječanstvo. I onaj ko spasi nedužnog čovjeka, nedužnog muslima, nego nedužnog čovjeka, on je učinio djelo isto kao da je spasio cijelo čovječanstvo. Prema tome, kada je bilo koji čovjek u Bosni i Hercegovini ubijen, to znači da je u tom trenutku nedužni čovjek isto kao da je poubijano cijelo čovječanstvo. I onda kada je spašen nedužni čovjek, onda je spašeno cijelo čovječanstvo. Mi Bošnjaci možemo da se pohvalimo kroz historiju, a profesor dr. Amir to bolje može da govori, relevantnije, možemo da se pohvalimo našom hrabrošću. Ali tu hrabrost smo iskazivali uglavnom stoljećima za nečije tuđe interese, za nečije tuđe imperije, i došlo je vrijeme da mi Bošnjaci, ova naša generacija, da stane u odbranu naše lijepe domovine Bosne i Hercegovine onda kada je izvršena oružana agresija na našu Republiku Bosne i Hercegovine. Skoro sam čitao ili vraćao se na prikaz knjige od Alije Šabanovića, pomoćnika za moral u komandanta prvog korpusa, koji je napisao jednu izvrsnu knjigu o odbrani grada Sarajeva, glavnog grada Bosne i Hercegovine, gdje je naveo tri vrlo važna elementa kada je u pitanju odbrana Sarajeva. U periodu 1983. do 1986. godina 30 visokih oficira generala, generalštaba u Beogradu vrši studiju, znači pune tri godine, na Sarajevu. Koliko Sarajevo može da izdrži pod opsadom? Zaključak te studije je bio da Sarajevo ne može više izdržati od 60 dana. To je maksimalno. Prvo, indikativno je zbog čega se studija pravi na Sarajevu, zbog čega ne radi na Beogradu, na Ljubljani, na Zagrebu, na Titogradu ili Skoplju, već na Sarajevu. Te iste godine ima velika vojna vježba teritorijalne, odnosno rezervnog sastava Jugoslovenske narodne armije, pod kodnim nazivom Romanija, gdje oko Sarajeva se kopaju rovovi, gdje se tačno uzimaju određeni toponimi, važni toponimi, tako da je sve bilo faktički spremno prije na 6 godina nego što će doći do oružane agresije na Republiku Bosne i Hercegovine. I posljednji vrlo važan moment, a to je da je naoružanje teritorijalne odbrane iz Sarajeva bilo izvučeno. Prije nekoliko dana sam razgovarao s jednim Bošnjakom kada smo govorili o omjeru snaga, otprilike koliko je bilo Bošnjaka, koliko Srba u jednoj općini, gdje je to bilo otprilike napola. Bošnjak koji je bio zadužen za sekretarijat narodne odbrane, odnosno za teritorijalnu odbranu, kad mu je došao čovjek iz susjedne općine da ga pita šta je sa naoružanjem, možemo li da izvučemo to naoružanje i da se pripremimo da pomognemo susjednoj općini koja je u teškoj situaciji. Njegov odgovor je bio da nema naoružanja. Kaže, kako nema naoružanja? Pa kaže, Srbi odvukli. Pa kako će odnijeti Srbi? Pa kaže, oni imaju ključeve. Pa imaš ti ključ? Pa kao, imam ja. Pa što nisi ti odnio? On samo sliže ramenima. Znači, dozvolio je da Srbi izvuku naoružanje koje pripada i nama i njima na kraju krajeva, a on se plašio da to isto uradi u korist države, odnosno u korist našeg naroda. Kada je u pitanju velika operacija Vozuća, većina izbjegava da govori o Vozući. Zbog toga što su vođeni sudski procesi i zbog toga što se može na neki način upasti u određenu zamku. Samo da sačekamo, Ezan uči, samo da sačekamo da završi, Ezan. Operacija Vozuća je veoma važna operacija koja se mora predstaviti kao izvrsna, perfektna pobjeda armije Republike Bosne i Hercegovine nad moćnijom srpskom vojskom koja je tu na tom prostoru Vozuće i Ozrana brojala otprilike 3 brigade. I ta operacija je trajala duži vremenski period i ono što sam mogao da nađem u izvorima da je 27. maja prva operacija pod kodnim nazivom Crveni lav, znači da je bila faktički ključna i da je tu oslobođena za nekoliko minuta kota pod Cijelovo, koja na neki način podijelila ili
spriječila dotur ili ugrozila putnu komunikaciju, a nakon toga od 21. jula pa tamo negdje do otprilike 20. septembra, a ključna akcija je bila tog 10. septembra, je faktički oslobođen veći dio vozača. Kad je oslobođeno pod Cijelovo, za koji srpske snage su govorili da je to u stvari, da su to vrata srpske Moskve, kako su oni to govorili, to je, možemo da kažemo, bila briljantna pobjeda Armije Republike Bosne i Hercegovine, a ova sljedeća akcija koja je trajala faktički 3 mjeseca, nosila je kodni naziv Uragan 95. Tu, kad su u pitanju pripadnici Armije Republike Bosne i Hercegovine, 129 pripadnika je postiglo šehadet, dok je daleko veći broj srpskih vojnika, znači napominjem vojnika, ubijen, i nakon toga se faktički su rasterećene susjedne općine Zavidovići, Maglaj, Banovići, i otvorio se, faktički se otvorio put Lukavac i otvorio se put u pravcu Doboja, da bi nakon toga došlo do potpisivanja Dejtonskog sporazuma i znači nije oslobođen Doboj, odnosno ta vrlo važna putna komunikacija. O toj akciji bi, ili toj velikoj operaciji, vjerovatno neki od vas koji sjedite ovdje mogli relevantnije govoriti, zbog toga što među vama ima oni koji su bili učesnici u tome, ali jednostavno čini mi se da pokušavamo da izbjegnemo neku svoju vlastitu odgovornost ili naše neko vlastito eksponiranje u javnosti. Možda se ponekad ljudi plaše da ne bi neka njegova izgovorena riječ bila teret njemu, odnosno njegovim saborcima, tako da to na neki način razumijem, i zbog toga neću ili ne mogu više govoriti o ovoj operaciji, ali hoću da govorim o važnosti očuvanja tekovina armije, ili da kažemo po redoslijedu MUP-a i Armije Republike Bosne i Hercegovine. U principu, kada god govorim o Armiji Republike Bosne i Hercegovine, nikada ne zaboravim MUP Republike Bosne i Hercegovine, jer je MUP Republike Bosne i Hercegovine bio ustrojeniji od Armije Republike Bosne i Hercegovine, koja je imala svoje transformacije. Znači, imali smo Patriotsku ligu, pa smo imali teritorijalnu odbranu, pa smo onda imali ustrojavanje, znači vojnih formacija, da bi na kraju imali ustrojenu armiju, pa je sve to išlo u nekim fazama, da bi tek 94. faktički imali mogućnost da imamo ozbiljnije neke operacije u kojima 94. i 95. gdje učestvuju 2 ili 3 korpusa, dotad je to sve bilo na nekom nižem nivou. Prema tome, kada govorimo o armiji MUP-u Republike Bosne i Hercegovine, treba da budemo svjesni da je to jedna od naših najvažnijih tekovina. Jer kada govorimo o genocidima nad Bošnjacima, možemo da kažemo da smo mi prvi put u modernoj povijesti, mi Bošnjaci, se vojno organizirali, da smo se fizički branili, da nismo čekali u redovima za klanje, i da smo u isto vrijeme neprijatelju nanijeli ogromne gubitke u ljudstvu. To nam oni nikada neće zaboraviti, jer to nisu apsolutno očekivali, jer kako je rahmetli predsjednik Alija Izetbegović 93. godine govorio na onom velikom skupu, kaže, mi smo svijetu priredili 2 šoka. Prvi šok je naša žilava borba i neočekivani naš otpor. Jer oni su imali plan da nas pokore, da okupiraju Bosnu i Hercegovinu, da je podijeli, da nas biološki uništi u roku 3 sedmice. To je bilo sasvim realno. Zbog toga što su imali raspoređene kasarne u cijeloj Bosni i Hercegovini, oni su kontrolisali glavne putne komunikacije i to je bilo realno. Nije im se to ostvarilo, i kako je vrijeme odmicalo, mi smo sve bili snažni, oni su bili slabiji, odnosno nisu imali motivacije. I drugi šok je taj šok koji smo priredili svijetu, a to je da su od nas očekivali da ćemo činiti ratne zločine. Jer su smatrali da mi baštinimo neku vjeru sa istoka koja postiče ljude na ubijanje. A desilo se sasvim suprotno. Jer nema niti jedne naredbe od strane našeg vrhovnog komandanta, rahmetli predsjednika Alije Izetbegovića, njegovih počinjenih komandanata u pravcu da ima bilo kakva usmena ili pismena naredba da se počini bilo kakav ratni zločin. Znači, jer Armija Republike Bosne i Hercegovine nije imala planski, sistematski i MUP, znači nisu imali planski, sistematski cilj da se počini ratni zločin, i toga nije bilo.
bilo. Bilo je pojedinačni ispada i to je drugi sad problem zbog čega se to nije odmah procesuiralo. Znači, nakon što se desio pojedinačni ratni zločin, onda je trebalo da se završi procedura i da se u ratnim prilikama, to su mogle da budu uslovne blaže kazne, i niko nas danas ne bi mogao teretiti za bilo šta od toga. Ali to je pitanje, znači, nefunkcionisanja na neki način linije rukovođenja i komandovanja, ili da možemo da kažemo da nam je taj segment bezbjednosti u liniji rukovođenja i komandovanja bio nekako najslabiji. Kada govorimo o ratnim zločinima, odnosno o tužilaštvu i sudu Bosne i Hercegovine, koji u posljednje vrijeme su podigli više optužnica za ratne zločine, cilj u konačnici je da se po liniji rukovođenja i komandovanja osude naši komandanti, ne počinjeni, ne pomoćnici, već komandanti, jer bi se na taj način izjednačila odgovornost. Znači, jer znamo za presudu za komandanta 3. korpusa Sakiba Mahmuljina, gdje je sva odgovornost na njega prenešena, u stvari njegovi počinjeni pomoćnici su imali odgovornost, niko od njih nije odgovarao zbog toga što su faktički bili u službi tužilaštvu, odnosno sudu. I na kraju, znači, sljedeća instanca je komandant armije, a nakon toga je vrhovni komandant, predsjednik Alije Izetbegović, što u konačnici može da bude pogubno za nas, jer to za historiju će značiti potpuno drugi kontekst, odnosno to bi u konačnici moglo u stvari da znači da su ovdje u Bosni i Hercegovini bile tri zaraćene snage i da su svi činili ratne zločine. Neće se govoriti o procentima koliko je ko počinio ratnog zločina, već će se govoriti o tome da su sve tri strane činile ratne zločine, i što bi naravno za nas kao pripadnike armije i MUP-a Republike Bosne i Hercegovine bilo pogubno. Prema tome, veoma je važno da gajimo kulturu sjećanja i da armiju Republike Bosne i Hercegovine i MUP Republike Bosne i Hercegovine smjestimo u jedan historijski kontekst, gdje možemo s ponosom da kažemo da armija Republike Bosne i Hercegovine i MUP Republike Bosne i Hercegovine jedine su legitimne, legalne formacije bile koje su branile i oslobađale Republiku Bosne i Hercegovine, i da na tom putu naše odbrane da je 37.000 pripadnika armije i MUP-a Republike Bosne i Hercegovine postiglo šehadet, odnosno utkalo svoje živote u temelje naše domovine Bosne i Hercegovine. Svi mi koji smo učestvovali u odbrane naše domovine Bosne i Hercegovine treba da budemo ponosni zbog toga što se nadamo da ćemo imati onu veliku vrijednost koju nam obećava gospodar svjetova, odnosno ono što nam nagovještava poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu, gdje kaže: "La gadvetu na rauhatun fi sabilillahi afdalu min ibadati sittina sana", rani izlazak na bojno polje ili odlazak na liniju i kasni povratak sa bojnog polja bolji je kod gospodara svjetova nego 60 godina neprekidnog ibadeta. I zabilježeno je jednoga petka ujutro da je Abdullah ibn Ravaha radijallahu anhu zajedno sa grupom ashaba bio zadužen da ide u izviđanje i nije otišao zajedno sa tom grupom zbog toga što imao brzog konja, odlučio da ostane da klanja džumu zajedno sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, da sluša njegovu hudbu. Kad ga je vidio poslanik sallallahu alejhi ve sellem da sjedi među ashabima, kaže: "Zbog čega, Abdullah, nisi otišao na zadatak?" A on kaže: "Allahu poslaniće, ostao sam da slušam tvoju hudbu, nakon toga da klanjam zajedno sa tobom, za tobom da klanjam džumu namaz, i ja ću na svome konju brzo stići svoje društvo." A onda poslanik sallallahu alejhi ve sellem reče: "Lev anfaqta ma fil ardi jami'an ma adrakta gadvatahum", kad bi ti dao sve što ima na dunjalu kod dobara, ne bi mogao da postigneš rani njihov izlazak na bojno polje. Ja molim uzvišenog gospodara da sve vas koji ste bili povodom, uzrokom organiziranja ove naše tribine, našeg noćešnjeg druženja, vas koji ste prisustvovali, koji ste došli, da vas nagradi najboljom nagradom, da Lalošanu pomogne da sačuvamo cjelovitost naše domovine Bosne i Hercegovine, da Lalošanu se smiluje našim šehidima, našim umrlim roditeljima, našem vrhovnom komandantu rahmetli predsjedniku Aliji Izetbegoviću, da Lalošan uputi našu djecu, naše potomke, da oni inšallah budu bolji čuvari dina i domovine od nas, da nam bude milostiv na sudnjem danu i da nas uvede u džennet u društvu sa poslanicima, iskrenim šehidima i dobrim ljudima. I naravno, koristim priliku da načelniku i svima vama da čestitam dan opštine. Salam.